Voljeti i pomagati siromahe, jetime i garibe. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem se uvijek brinuo za siromahe. U društvu im je uvijek davao prednost i sa njima bio blizak. I sam je živio život siromaha. Ovako je činio to. Allahu moj, poživi me kao siromaha, usmrti me kao siromaha i proživi me zajedno sa siromasima. Hadis bilježi Ibn Mađe. Kada ga je Hazreti Aisha radijallahu anhu upitala: O Allahov poslaniče, zbog čega tako činiš dovu? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem odgovori: Zato što će siromasi u dženet ući 40 godina prije bogatih. Aisha, voli siromahe i dozvoli da ti se približi. Učini tako kako bi tebe Allah sebi približio na sudnjem danu. Hadis bilježi Tirmizi. Od Abdullaha bin Mesuda se prenosi da je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem rekao: Nisu siromasi oni koji idu od vrata do vrata, prose od ljudi, a zatim se vraćaju sa hurmom ili dvije. A ko su istinski siromasi, u Allahov poslaniče? Upitaše ashabi. Istinski siromah je onaj ko nema imetak iz kojeg bi podmirio svoje potrebe. Stidi se da traži od ljudi i skriva svoja stanja. Pošto niko ne zna njegovo stanje, nikomu i ne pomogne. Njegove potrebe ostaju nenamirene, a to su istinski siromasi. Hadis bilježi Buhari. Sintagmom stide se da traže od ljudi, misli se stide se Allaha da traže od ljudi.